Sonja Savić je dobila najveće nagrade, Zlatnu arenu u Puli, Caricu Teodoru, Grand Prix Čele Kula, a za ulogu kafanske pevačice u antologijskom filmu Život je lep Bore Draškovića 1985. dobila je specijalnu nagradu žirija u Veneciji. Od 2011. godine, kada je umetnička galerija Nadežda Petrović iz Čačka preuzela brigu o njenoj zaostavštini, svakog septembra održavala se manifestacija Sonjin septembar u mesecu rođenja i smrti umetnice. Manifestacija je najprije imala neformalni karakter sa sadržajima koji su bili drugačiji iz godine u godinu. U međuvremenu kreirana je multimedijalna izložba Sonja Savić, Devojka iz grada, koja je najpre postavljena u izložbenom prostoru Galerije Risim 2013. godine i do sada je gostovala u 10 gradova u regionu. Godine 2015. u Sonjinoj kući u Donjoj Gorevnici kod Čačka rekonstruisana je i otvorena nova postavka spomen sobe u njenoj porodičnoj kući. Od 2017. godine dodeljuje se specijalna nagrada Sonja Savić. Zbog trenutne epidemiološke situacije manifestacija Sonjin septembar odložena je za narednu godinu.